U ovom trenutku je u toku javni konkurs za građane za prijavu za sufinansiranje mera energetske sanacije. To su one tri mere više puta ponovljene, znači zamjena stolarije, ugradnja kotlova i ugradnja sistema za sanitarnu toplu vodu, solarnih sistema. Konkurs traje do 14. septembra, uslovi, oni više puta ponavljani su da su objekti legalni, da vlasnici objekta podnose, da žive u objektima, vrši se nakon toga rangiranje prijava, nakon toga se vrši realizacija mera i krajnji korak u celoj proceduri jeste prebacivanje sredstava koje grad prebacuje direktno privrednim subjektima. Iskustva koje govore nama do sada u toku realizacije konkursa da postoji veliko interesovanje, da smo mi, znači, od početka konkursa formirali posebno mjesto u jedinstvenom upravnom mjestu, znači šalter broj 14 sa posebnim telefonom, mailom, gdje građani mogu da dobiju sve informacije vezane za konkurs, mogu da podignu prijavni obrazac. U cilju i daljeg približavanja, znači, samog konkursa materije, mi smo odlučili, to je komisija, da od ponedeljka i svakog radnog dana na istom mjestu u prostorima jedinstvenog upravnog mjesta u periodu od 17 do 19 časova budu prisutni članovi komisije, kako bi na taj način onim građanima koji nisu možda u mogućnosti u toku prepodnevnih časova da dođu da potraže neku informaciju, da te informacije budu njima pružene. Novi moment jeste, koji je danas objavljen, da i od privrednih subjekata koji su podneli prijavu i koji su bili na toj listi, jedan privredni subjekat za meru ugradnje kotlova odustao od sporazuma, tako da smo ostali, to jest građani imaju mogućnost da potraže predmer i predračune, eventualno govore radnju sama sa još preostalim privrednim subjektom. To je mogućnost koja je bila predviđena. Procena tog privrednog subjekta da iz nekih razloga ne može da isprati konkurs do kraja, tako da je u tom smislu i revidirana konkursna dokumentacija i postoje, znači, dostupne informacije. A vezano za ovaj konkurs, materija slična, danas je na sajtu Ministarstva rudarstva i energetike objavljen novi javni poziv koji je upućen prema lokalnim samoupravama za projekat sufinansiranja fotonaponskih elemenata za proizvodnju električne energije i solarne energije. To je neka najnovija vest. Prvi je sad korak opet da lokalna samouprava aplicira prema Ministarstvu energetike, ali i o tom potom. Znači, što se tiče sprovođenja ovog konkursa, ne vidimo nekih problema. Tu smo građanima da damo sve mogućnosti. I ono što je vrlo bitno sada da istaknem, da se ovaj konkurs koji je u toku odnosi samo na porodične kuće, a ne za stambene zgrade. Znači, to je neki specifikum ovog konkursa, što ne znači da sljedeći koji očekujemo tamo decembra i januara neće imati mogućnosti obuhvata stambenih zgrada.